Trenutni dug korisnika gradske vodovodne mreže, građana i privrede veći je od 200 miliona dinara. Kada bi uspjeli da naplate sva svoja potraživanja, nadležni u Šabačkom vodovodu ističu da bi se tim sredstvima moglo izgraditi 40 km nove vodovodne mreže i to bez učešća građana. Da bi ovaj sistem mogao da funkcioniše i da bismo mogli da ga unapređujemo, veoma je važno ne samo da zaposleni u vodovodu rade odgovorno svoj posao, što mi svakako činimo, nego i da građani i privreda, dakle svi naši korisnici, uredno plaćaju svoje obaveze. Napominjem da je dug građana i privrede prema ovom preduzeću preko 200 miliona, što u prevodu znači da bismo za te pare, ukoliko bi građani i privreda izmirili svoje obaveze, mogli da uradimo 40 km mreže. Dakle, vodovod bi svojim sredstvima, kada bi naplatio sva potraživanja, mogao da uradi 40 km mreže, što znači da građani ne bi morali da učestvuju u izgradnji vodovodne mreže. Svi dužnici imaju mogućnost reprograma duga, a broj rata zavisi od visine celokupnog duga. Zato nadležni Šabačkog vodovoda apeluju na građane da iskoriste ovu olakšicu kako bi izbegli utuženja i sve dodatne troškove koje mogu doneti sudski postupci. Ja pozivam sve građane da svoje obaveze izmiruju. Ukoliko nisu u mogućnosti zbog visine duga da to učine odjedanput, možemo zaključiti reprogram. Broj rata naravno zavisi od iznosa duga, a ukoliko ni to ne žele, naša je obaveza prema onim građanima koji redovno izmiruju svoje obaveze da potraživanja naplatimo prinudnim putem. Šabački vodovod može se pohvaliti da je jedan od retkih u Srbiji koji u svakom trenutku uredno snabdeva potrošače dovoljnim količinama hemijsko-bakteriološki u potpunosti ispravne vode i sa rezervama kapaciteta dovoljnim za snabdevanje još jednog grada iste veličine. Kako kvalitet vodosnabdevanja ne bi bio ugrožen, od izuzetnog je značaja da korisnici, građani i privreda redovno izmiruju svoje mjesečne obaveze, a takvim poslovanjem stvara se i povoljna klima za širenje vodovodne mreže.